Čuli smo da se može dobiti jednokratna novčana pomoć po kućanstvu, pa evo, predali smo to, pa ćemo vidjeti sad hoće li biti, kad će biti. O kojem iznosu? Ne znam, stvarno ne znam. Mislim da ovisi o broju osoba u kućanstvu. Evo. Ona, znaš, nije čula šta je on rekao kad ona veli, pa tiži su mi to neki. Da? Da mi smo nismo znali boravište, prebivalište, pa smo ispunili jednu drugu, to ne mora reći. Broj telefona jeste, broj člana jeste. Ja sa ženom i sa malima živim posebno, sin sa snakom živi posebno. Sin sa svojom. Jedan za mene, samo sekundu. Evo mi radi. Pa, sam... Hvala. Ne, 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 radi svoje novine. Ne, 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 ne,